Mevlut povodom obilježavanja dana rođenja Muhameda alejhi selam u Tuzlanskoj džamiji počeo je nakon klanjanja jacije namaza. Ovoj svečanosti prisustvovao je veliki broj vjernika te imami skoro svih tuzlanskih džemata, kao i muftija tuzlanski i njegov zamjenik. Predavanje u poslaniku alejhi selam održao je Mehmed Alija Efendija Hadžić, a prisutnima se obratio glavni imam Mežlisa islamske zajednice Tuzla Ahmed Efendija Huskanović. Naglasio je da bi bez poslanika alejhi selam životi vjernika drugačije izgledali, bili bi siromašniji, bili bi obilježeni dosta drugim lošim stvarima. Oni koji dosljedno slijede Muhameda alejhi selam pravi ovaj svijet boljim i ljepšim, baš kao što je slučaj i sa našim komšijama koji slijede Isa alejhi selam ili Musa alejhi selam, poručeno je. A kamo sreće da slijedimo mi muslimani Muhameda alejhi salatu vesselam, svijet bi izgledao puno bolji. Naravno i svi drugi naši vjernici i tako dalje da slijede svoje poslanike, jer su svi oni od Adem alejhi selama do Muhameda alejhi selama vjesnici mira, bilo bi nam ljepše i bolje bismo živjeli. Vjernici iz godine u godinu sve više imaju informacije o posljednjem poslaniku alejhi selam, o njegovim postupcima i djelima, a sve to uče kroz različite manifestacije. Takvo svoje znanje prenose i na mlađi naraštaje. Za mene ovo znači veliki događaj, ovaj dan predstavlja za mene nešto u duši, ne znam kako vam objasnio, nešto prelijepo, skaže, evo tu je mati, tu je supruga, tu je dijete, curica i selama, skaže, nešto posebno kako se čovjek osjeća. Veoma mi je bitno da svoju djecu odgajamo duhu islama i da znaju koji je dan danas, jel je dan rođenja Muhameda alejhi selama, i da proslavimo ne samo naš rođendan, evo jel rođendan našeg poslanika Muhameda alejhi selama. Treba držati do toga i tu tradiciju, stvarno treba održavati, mislim to je jedna velika stvar za nas. Najbliži poslaniku alejhi selam jesu oni koji ga najviše i najbolje slijede, poručio je tokom sinoćnjeg obraćanja Efendija Huskanović. Stihove Mevluda, Ilahija i Kasida ovom prilikom učili su članovi hora Međlisa islamske zajednice Tuzla Gazi Turalibeg.